Nijedna lista nije osvojila dovoljan broj glasova da samostalno formira vladu. Pokret Evropa Sad kao najveći činilac parlamenta tvrdi da će imati najbolju mogućnost da formira većinu, ali bez URA i DPS-a. S druge strane, DPS tvrdi da bez liste zajedno nema stabilne i reformske vlade. Moramo vidjeti ko se slaže sa našim programskim principima, ko su ti ljudi koji hoće da sprovedu Evropa sa dva program. Ova koalicija je svojom snagom potvrdila političku relevantnost i odmah da saopštimo građankama i građanima Crne Gore, bez koalicije zajedno nema stabilne reformske evropske vlade. Utisak istoričara Bogdana Živkovića je da Demokratska partija socijalista neće biti u vlasti. Ko će biti u vladi, to je pitanje od milion dolara. To je sad vrlo teško reći, zato što su se mnogo pokvarili odnosi na političkoj sceni u Crnoj Gori, pre svega ovim ratom Abazovića i Spajića. Dakle, za sada se čini da je jedino sigurno da DPS neće biti u vladi, a od ostale tri četvrtine parlamenta ko će u vladi biti, to je teško reći, ali sigurno će biti Pokret Evropa Sad i sa jednom dobrom izvesnošću možemo reći da će Spajić biti novi premijer. Izjave lidera Pokreta Evropa Sad Milojka Spajića navode na zaključak da vladu neće činiti ni lista za budućnost Crne Gore, objašnjava profesor Časlav Koprivica sa Fakulteta političkih nauka. Iz onoga što smo čuli juče u izjavi gospodina Spajića, rekao bih da on već je izjavio nekakve preferencije koje čini mi se da ne idu na ruku uključivanju koalicije zajedno za budućnost Crne Gore u buduću vlast. Za sada je jedino izvesno da će u parlament ući Pokret Evropa Sad Milojka Spajića sa 24 mandata i koalicija zajedno okupljena oko Demokratske partije socijalista sa 21 poslaničkim mestom. Listi za budućnost Crne Gore pripalo je 13 mandata, a deo parlamenta biće i lista Hrabro se broji, koju čine Demokrate i URA sa 11 osvojenih mesta. Bošnjačka stranka dobila je 6 mandata, Koalicija za tebe i Albanski forum po 2, dok su Albanska alternativa i Hrvatska građanska inicijativa osvojile po jedno poslaničko mesto.